Avion Air Srbije, koji je juče ujutro poleteo iz Beograda za Čikago, već je 2 puta preleteo okean i doleteo je jutros u 5:51 na aerodrom Nikola Tesla sa putnicima iz Čikaga. Najbolji srpski teniser Novak Đoković kaže da je zahvalan što je prvi avion u bojama Air Srbije pre 10 godina nazvan njegovim imenom. Iz Čikaga izveštava Aleksandar Žigić. Sletanje aviona Air Srbije u Čikagu predstavlja ispunjenje sna koji je trajao 31 godinu, od 17. maja 1992. godine. Prvi je izašao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Skoro 10 sati, malo manje od 10 sati, super let, udoban. Posle 31 godine, evo nas ponovo u Čikagu. Sve su pozdravili generalni direktor Air Srbije Jirži Marek i komesarka odseka za avijaciju Čikaga Jamie Rhee. Neverovatno lepi trenuci za cijelu srpsku zajednicu ovde i mnogi ljudi koji do sada nisu mogli da direktno putuju, koji su se mučili na razne načine, moći će svojom kompanijom, državnom aviokompanijom, da dođe u glavni grad Srbije. Hvala u to vreme premijeru, današnjem predsjedniku i celoj vladi Republike Srbije koji su nas neismrno podržavali da ovaj projekat uspe. Inicijativa za otvaranje ove aviolinije je došla od naših ljudi ovde iz Čikaga, iz dijaspore, a država je saslušala njihove želje i čini mi se u rekordnom roku i odreagovala. Inače, interesantno je da letovi Air Srbije iz Beograda za Čikagu i Čikaga za Beograd imaju iste brojeve kao letovi JATA 1992. godine 506 i 507. Velika prilika za turizam u Srbiji, jer zaista je izuzetno značajno što smo sada povezani sa 2 velika grada u Sjedinjenim Američkim Državama. Nama su turisti iz Sjedinjenih Američkih Država jako važni. Air Srbija od danas leti i do Čikaga. Svaka čast, zaista šampionski. Naša aviokompanija servira as do asa. Siguran sam, s obzirom na jako veliki broj naših ljudi koji živi u srpskoj zajednici u Čikagu i oko Čikaga, da će biti mnogo radosnih ljudi što će imati direktnu liniju sa rodnim gradom i sa rodnom zemljom. Možemo slobodno reći da su i dolazak aviona Air Srbije u Čikagu i ovaj događaj ovdje u centru grada unali puno entuzijazma u srpsku zajednicu ovdje u Americi i puno novih želja da se posjeti Srbija. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić. U nastavku dnevnika tema iz zdravstva.